Kad bi prošao pored djece, alejhi selam bi, bolje je svakom od vas da sjedne na vatru i da mu do kože izgori odjeća, nego da sjedne na kabur. Bolje je da neko od vas odgoji svoje dijete kako treba, nego da svaki dan podijeli sirotini po pola saa vrijednost sadaka i fitre. Bolje ti je da Allah tvojim posredovanjem uputi jednog čovjeka na pravi put, nego da je tvoj kraj svakog ajeta. Tako bi, na primjer, suru Fatihu učio ovako. Elhamdulillahi rabbil alemin, pa bi stao. Errahmanir rahim, pa bi opet stao. I tako dalje. Alejhi selam je obrezivao nokte i potkresavao brkove petkom, prije nego što bi otišao na džumu namaz. Iza alejhi selama bi u džematu klanjali prvo muškarci, zatim djeca, a iza njih žene. Kad bi prošao pored djece, alejhi selam bi im nazvao selam. Kad bi prošao pored žena, alejhi selam bi im nazvao selam. Alejhi selam je spavao samo prvi dio noći, a posljednji dio je provodio u ibadetu. Alejhi selamovo klanjanje džume namaza bilo je umjereno, a i hutba mu je bila umjerena. Proučio bi po nekoliko ajeta iz Kur'ana, a zatim bi uputio vjernicima po nekoliko savjeta i opomena. Bolje ti je da poraniš u namjeri da nešto naučiš, nego da klanjaš stotinu rekata na file namaza. Bolje je svakome od vas da porani, uzme svoje uže i ode u planinu da donese breme drva, pa ga proda i sačuva svoje dostojanstvo, nego da od svijeta prosi bez obzira dali mu oni ili ne dali. Bolje je podijeliti jedan dinar dok je čovjek zdrav, nego stotinu na smrtnoj postelji. Bolje je svakom od vas da stavi u usta zemlje, nego da stavi ono što je haram. Bolje je svakom od vas da sjedne na vatru i da mu do kože izgori odjeća, nego da sjedne na kabur. Bolje je da neko od vas odgoji svoje dijete kako treba, nego da svaki dan podijeli sirotini po pola saa vrijednost sadaka i fitre. Bolje ti je da Allah tvojim posredovanjem uputi jednog čovjeka na pravi put, nego da je tvoj sav prostor koji sunce obasjava od istoka do zapada. Ili će te naređivati dobro i odvraćati od zla, ili će Allah dati da vlast nad vama preuzmu oni koji su najgori među vama. Uzalud će se Allahu moliti najbolji među vama, ni njihove dove neće biti uslišane. Konstantinopol, Carigrad, će sigurno biti osvojen i divan je emir koji postane njegovim vladarem, a divna i vojska koja ga osvoji. Prosjak ima svoje pravo, makar da je došao i na konju, to jest pravilo je dati mu, a ne odbiti ga. Razmišljao sam o tome da naredim nekome od ljudi da bude imam u džamiji, dok ja odem da zapalim kuće onih koji su izostali sa džume namaza. Opomenite one koji su na samrti, koji se s dušom rastaju, da što više izgovaraju riječi la ilahe illallah. Allahov poslanik Muhammed alejhi selam je prokleo 10 osoba u vezi s alkoholnim pićima. Onoga ko cijedi plodove za alkohol, onoga za koga se cijede, onoga ko pije alkohol, onoga koga nosi, onoga kome se nosi, onoga koga toči i dijeli, onoga koga prodaje, onoga ko se hrani novcem od njegove prodaje, onoga koga kupuje i onoga kome se kupuje. Proklet bi onaj koji robuje dinaru i dirhemu. Neka Allah prokune onoga ko uzima kamatu, onoga koji omogućava svjedoke
i pisari kamate, svi su oni sudionici i podjednako su odgovorni u tom velikom grijehu. Neka Allah prokune svaku osobu, koja tetovira svoje lice, koja dere odjeću na sebi u žalosti i koja priziva nesreću i propast. Neka je Allahovo prokletstvo na one koji uzimaju i daju mito, kao i na one koji posjeduju između ove dvojice. Neka je Allahovo prokletstvo na žene koje posjećuju grobove radi naricanja za umrli. Neka je Allahovo prokletstvo na žene koje oponašaju muškarce i na muškarce koji oponašaju žene. Neka Allah prokune onoga koji proklinje svoje roditelje. Neka je Allahovo prokletstvo na onoga koji zakolje životinju u čije drugo ime osim Allahovo. Allahovo je prokletstvo na onome koji je naklonjen bidatima i od Allaha je prokleta osoba koja pomjera međe, granice između njiva ili posjeda. Allah je prokleo onoga koji grdi ili psuje moje ashabe. Allah je prokleo onoga koji razdvoji majku od djeteta i brata od brata. Za svaku bolest postoji lijek, a lijek za grijehe je istigfar. Svaka stvar ima svoje zlo koje je kvari, a zlo koje razara ovu vjeru su nevaljali upravljači. Sve živo ima svoju zrelost, starosnu dobu. Prosječna starosna dob mojih nasljednika je između 60 i 70 godina. Svaka stvar ima svoj ukras, a ukras Kur'ana je lijep glas. Svaki poslanik imao određen način isposništva i samoprijegora, a oblik isposništva mojih sljedbenika je džihad, rad na Allahovom putu. Za svaku stvar ima zekat, a zekat tijela je post, post je pola strpljivosti. Svaka stvar ima svoj zekat, a zekat na kuću je soba namijenjena za musafire. Svakoj se stvari prilazi određenim putem, a put koji vodi u džennet je nauka. Svaka stvar ima svoj ključ, a ključ dženneta je ljubav i samilost prema bijednim i siromašnim. Musliman prema muslimanu ima šest obaveza. Da mu nazove selam kada ga sretne, da mu se odazove kada ga pozove, da mu nazdravi sa jerhamukellah kada ovaj kihne i rekne alhamdulillah, da ga obiđe kada se razboli, da otprati njegovu dženazu kada umre i da mu poželi ono što želi sebi. Zarobljenicima, kao i slugama i robovima, pripada pristojna israna i odjeća, te pravo da se ne terete poslom koji nisu u mogućnosti obaviti. Vjernik ima četiri neprijatelja. Vjernika koji mu zavidi, licemjera koji ga mrzi, šejtana koji ga s pravog puta zavodi i kafira koji se protiv njega bori. Nikada se još nije pojavio blud u jednom narodu, a da se nisu pojavile i bolesti, od kojih njihovi preci nisu bolovali. Poslije riječi ihrasa, kelime i šehadeta, ništa vam bolje nije darovano od zdravlja, zato molite Allaha da vam podari dobro zdravlje. Allah Dželešanhu nije poslao ni jednog poslanika, a da taj poslanik nije govorio jezikom naroda kome je poslan. Poslije mene će samo radosni istiniti snovi ostati kao oblici poslanstva, jer su istiniti snovi jedan od oblika dostave vahja poslaniku. Čovjeka u životu neće pogoditi ništa teže i strašnije od smrti, ali smrt je uistinu mnogo lakša od onog što slijedi iza nje. Nijedan narod nije uskratio davanje zekata, a da mu Allah za uzvrat nije uskratio kišu i bereket koji dolazi s neba. Da nije životinja, ne bi pala ni kap kiše. Kada je Allah Dželešanu stvorio svijet, upisao je iznad arša
zaista moja milost prethodi mojoj sržbi. Nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali, a nećete biti vjernici sve dok se ne budete međusobno voljeli. Sudnji dan neće nastupiti sve dok upravljanje ljudskim zajednicama ne preuzmu munafici. Ljudi neće prestati da jedni drugima postavljaju čak i ovakva pitanja. Dobro, Allah je stvorio svaku stvar, a ko je stvorio Allaha? Čuvanje od sudbine neće vam donijeti nikakve koristi, ali dova može koristiti za ono što je bilo i za ono što će biti. Allahovi robovi, obraćajte se uzvišenom Allahu s dovom. Jedan narod neće propasti sve dok god sam ne izazove svoju propast. Kada bi čovjek bježao od nafake kao što bježi od smrti, ona bi ga sustizala kao što ga i smrt sustigne. Kada neko od vas, nakon što prispije u jedno mjesto, prouči ovu dovu, pomoću Allahovih savršenih riječi tražim zaštitu od zla onoga što je on stvorio, u tom mjestu mu se, dok u njemu boravi, ništa loše neće dogoditi. Ako se dva čovjeka zavole u ime Allaha, pa makar jedan od njih bio na krajnjem istoku, a drugi na krajnjem zapadu, uzvišeni Allah će ih sastaviti na sudnjem danu i reći im: ovo je onaj što si ga ti za moju ljubav volio. Da vi znate ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo više plakali. Kad bi znali kakvu štetu i poniženje imate od prošnje, nijedan od vas ne bi krenuo da od bilo koga što zatraži. Da srce ovog čovjeka ima strahopoštovanja, dok klanja, osjetilo bi ga cijelo njegovo tijelo, pa bi u namazu našlo mira. Kad bi ugledao smrt i ono što iza nje dolazi, prezreo bi sve prohtjeve koji te zavode i obmanjuju. Kad bi čovjek imao dolinu blaga, zaželio bi i drugu, a kad bi imao dvije doline, poželio bi i treću. Ljudsku utrobu ne može ništa napuniti kao zemlja. Allah će primiti pokajanje onoga ko se pokaje i od Allaha oprosta zatraži. Da sam ikome naredio da se pokloni nekom drugom osim Allahu, naredio bih ženi da se pokloni svome mužu. Kad bi se mjerio iman Ebu Bekra s imanom ostalih ljudi, pretegnuo bi njegov iman. Kad se ne bih plašio da ću preopteretiti svoje sljedbenike, naredio bih im da peru zube prije svakog namaza. Kad bi se ljudima sudilo samo prema njihovim tvrdnjama, neki od njih bi tražili krvarinu i imetak drugih ljudi. Ali onaj koji podiže tužbu, mora svoje navode svjedocima dokazati, dok onome koji navode poriče pripada zakletva. Kad bi ljudi znali kakva se ljepota krije u ezanu i u prvom safu, te kad ne bi našli drugog načina da dosegnu tu ljepotu nego putem izvlačenja kocke, pa kome sreća zapadne, i to bi učinili. Kad bi ljudi znali koliko je koristi od pravovremenog obavljanja podne namaza, natjecali bi se da ga na vrijeme klanjaju. I najzad kad bi znali šta imaju i koliko se blago krije u zajedničkom klanjanju jacije i sabaha, išli bi u džamiju, pa makar i puzeći. Nastupit će na sudnjem danu čas u kojem će sudija poželjeti da nikada u svom životu nije presudio niti jedan slučaj, pa makar se radilo i o sporu oko jedne hurme. Doći će vrijeme kada ljudi neće voditi računa o izvoru zarade, to jest da li im je dozvoljena ili zabranjena. Doći će vrijeme kada niko od ljudi neće odbijati da uzima kamatu, a ako i ne bude uzimao, mijena će ga prašina dotaknuti. Doći će vrijeme kada će čovjek tražiti kome bi dao sadaku, u zlatu, ali neće moći naći nikoga ko bi je primio. U to će vrijeme na jednog muškarca dolaziti i po 40 žena koje će ga željeti, jer će biti mnogo žena, a malo muškaraca.
Postidite se dvojice meleka koji su stalno uz vas, kao što biste se zastidjeli pred dvojicom dobrih i poštenih ljudi, vaših komšija, jer su oni, dva meleka, s vama i danju i noću. Među mojim sedbenicima bit će i takvih koji će stalno piti alkohol, nazivajući ga drugim imenima. Poslije mene zahvatit će moj ummet teška vremena i udesi, onako kao što pomrčina obavija zemlju. Tada će ljudi jutrima ustajati kao vjernici, a zanoćivati kao kafiri, i za malu ovosvjetsku korist prodavat će svoju vjeru. Biće i takvi moji sljedbenika koji će učiti Kur'an i učeći ga izlaziti iz vjere, kao što izlazi iz strijela izbačena iz luka. To su oni koji ga uče bez skrušenosti i bez potrebnog strahopoštovanja, ne vladaju se po njemu, nego ga uče samo zbog kakve ovosvjetske koristi. Ko bude odgojio i odhranio tri kćeri ili tri sestre i sa njima lijepo postupao, to će mu biti zaštita od džehennemske vatre. Iman se ne postiže isključivo željom da čovjek bude vjernik ili uglađenim manirima u govoru i postupku, već je iman izraz uvjerenja duboko urezanog u srcu i potvrđenog djelom. Nije mudar onaj ko se lijepo ne ophodi prema onima s kojim se mora tako ophoditi, sve dok mu Allah ne ukaže na najbolje rješenje u toj situaciji. Ne sastoji se dobrota u lijepoj odjeći izgledu, već u blagosti i dostojanstvu. Nije pravi vjernik ko nesreće ne ubraja u blagodati, a zadovoljstva u nesreće. Ne postiže se istinski smisao mnoštvom riječi, već jasnim razgraničenjem onoga što vole Allah i njegov poslanik, kao što se ni nesposobnost čovjekova ne ogleda u siromaštvu jezika, već u nedovoljnom poznavanju istine. Nije jedini oblik džihada da se čovjek s oružjem u ruci bori na Allahovom putu, nego i ovo džihad. Pažnja prema roditeljima, briga o djeci i porodici, te brige o sebi, kako čovjek ne bi pao na teret drugima. Nije najbolji među vama onaj ko napusti ovaj svijet radi onog, niti onaj radi ovog, nego je najbolji onaj koji uzme i od ovog i od onog svijeta. Nije junak onaj ko ljude obara u hrvanju, nego junak ko sebe savlada u srdžbi. Na sudnjem danu, na mizan Tereziji, ništa neće biti teže ni vrijednije od lijepe naravi. Čovjek je najsavršenije i najvrijednije biće, vrijedniji od hiljadu drugih bića i stvari. Za munafike nema težeg namaza od sabaha i jacije. A kad bi znali kako se vrijednost ljepote i nagrada nalazi u ta dva namaza, obavljali bi ih u džematu, makar i puzeći dolazili u džamiju. Post se ne sastoji samo u sustezanju od jela i pića, nego se pravi post sastoji u čovjekovom ustezanju od svađe i nepristojnih riječi. Ako te neko napadne psovkom ili kakvom drugom grubošću, uzvratimo riječima, ja postim, odista. I ja sam sahim. Nije ti neprijatelj čovjek koga u borbi ubiješ i stekneš slavu, ili on tebe ubije pa postaneš šehid i zaslužiš džennet. Pravi ti je neprijatelj tvoje neodgojeno dijete, koje iz tvoje kičme je poteklo. Zatim neprijatelj ti je i tvoj metak koji si svojim rukama zaradio, a on ti postao jedina preokupacija. Za sljedbenike riječi la ilahe illallah neće biti straha ni na smrtnom času, ni u grobu, niti u momentu proživljenja na drugom svijetu, kao da ih gledam kada se budu dizali iz grobova, stresali prašinu s glava i govorili hvala Allahu, koji nas spasi od brige i tuge. Nije bogatstvo u velikom imetku, nego je pravo bogatstvo, bogatstvo duše. Na nakit koji se nosi, ne daje se zekat, osim ako je nakit trgovačka roba. U postu ne može biti obmane,
jer je post tajna koja povezuje Allaha i njegova roba. Nema prednosti jednih na drugih, osim u vjerovanju i dobrim djelima. Za dug nema nikakva lijeka, osim da se podmiri i u cijelosti isplati potražitelj i da mu se zahvali na učinjenoj usluzi. Žene nisu dužne nazivati selam i rukovati se s muškarcima sa kojima nisu u srodstvu, niti obavezno nazivati im selam i rukovati se s njima. Žene neće imati nikakvu nagradu od praćenja dženazije na groblje. Nije siromah onaj koga odvrati od prošnje zalogaj ili dva, hurma ili dvije, nego je siromah onaj ko nema ništa što mu je za život potrebno, a niko se ne sjeti da ga materijalno pomogne, sadakom udjeli, dok on sam neće da prosi. Ne dolikuje vjerniku da bude laskavac niti zavidnik, osim ako se radi o sticanju nauke. Nije humano zarađivati na teret braće, u razmjeni dobara ili drugim poslovima. Vanbračno dijete ne snosi nikakvu odgovornost za grijeh svojih roditelja. Ne pripada nam onaj koji pomoću ptica proriče sudbinu, a niti onaj koji u to vjeruje. Isto tako ne pripada nam onaj koji gata i onaj kome se gata, kao ni onaj koji pravi sihre ili koji traži da mu se sihri prave. Ne spada u naše redove osoba koja vara muslimana, koja mu nanosi štetu ili ga obmanjuje. Ne pripada nam onaj ko nema milosti prema našim mlađima i koji ne zna cijeniti čast i dostojanstvo naših starijih. Ne pripada nam osoba koja se udara po licu, trga odjeću na sebi i koja sebe proklinje, kao što se to činilo u džahilijetu. Ne pripada nam osoba kojoj Allah podari bogatstvo, a ona škrtari prema svojoj porodici. Moj pravi sljedbenik je učenjak ili osoba koja traži nauku. Nije moj sljedbenik onaj ko drugima zavidi, prenosi riječi ili se bavi gatanjem, a niti sam ja njegov. Nije pravi vjernik onaj od koga njegove komšije nisu sigurne. Nije pravi vjernik onaj ko zanoći sit, a njegov komšija zanoći gladan. Nije pravi vjernik onaj ko drugoga napada i vrijeđa, ko drugoga proklinje i nepristojno se izražava i ko je bestidan. Allah nije obdario znanjem učenog čovjeka, a da ga istovremeno nije obavezao da ga javno izjašnjava i širi, jer ko bude skrivao svoje znanje, bit će žigosan vatrenim žigom na sudnjem danu. Ona osoba koja smatra dozvoljenim ono što je po Kur'anu zabranjeno, ne vjeruje u Kur'an. Nije me iskreno slijedio onaj koji je zanoćivao sit, a znao da je njegov komšija gladan. Nada i strah se neće sastati u srcu jednog vjernika, a da mu Allah ne ispuni nadu i ne oslobodi ga straha. Kad se ljudi sastanu u džamiji da bi učili i proučavali Kur'an, Allah dželešanuhu će im pružiti mir i sigurnost, ogrnut će ih svojom milošću, okružiti ih melekima i spominjati u društvu meleka, poslanika i dobrih ljudi. Ono što želiš da ljudi čine tebi, čini i ti njima, a što ti nije drago da čine tebi, nemoj ni ti njima. Kogod je pokušao da kamatom uveća svoju imovinu, ona mu je na kraju bila manja. Umjerenost je lijepa osobina i u bogatstvu i u siromaštvu, pa i u ibadetu. Premda je razvod braka dozvoljen, to je Allahu dželešanuhu najmrži dopušteni čin. Ne plašim se za svoje sljedbenike da ih može zadesiti veća nesreća od zla koji mogu nanijeti žene i alkohol. Za onoliko koliko se čovjek približi vladaru nasilniku,
za toliko će se udaljiti od Allahove milosti. Za onoliko koliko se dotičnom bude uvećavao broj pristalica na krivom putu, za toliko će mu se uvećavati broj šejtana, a što više bude uvećavao svoju imovinu, utoliko će mu biti teže položiti račun na sudnjem danu. Voda Zemzem je korisna u što god se upotrijebi. Koje pije zbog bolesti, Allah će mu dati zdravlje. Koje pije zbog gladi, Allah će ga zasititi. Koje pije iz neke druge potrebe, Allah će mu je ispuniti. Voda Zemzem je lijek za sve bolesti. Poslije bogobojaznosti, najkorisnije dobro vjernikovo je dobra čestita žena, koja kad je on nešto zamoli i posluša ga, kad je pogleda, obraduje ga i razveseli, kad joj se s molbom obrati, želji mu udovolji, a ako je odsutan, čuva svoju čast i njegovu imovinu. Piće koje uzeto u većoj količini opija, zabranjeno je piti i u manjoj količini. Voda je čista i upotrebljiva za čišćenje, sve dok ne promijeni miris, ukus i boju zbog nečistoće koja se u njoj pojavi. Kad god mladić oda poštovanje starcu zbog njegove starosti, Allah odredi nekoga ko će i njemu odati poštovanje kada bude u godinama starosti. Niko od vas nije pojao ljepšeg i slađeg jela od onog koje je zaradio svojim rukama. I Allahov poslanik Davud, alejhisselam, se hrani od zarade svojih ruku. Sve što čovjek potroši u svojoj kući, za svoju ženu, djecu i poslugu, ubraja mu se u sadaku. Musliman neće pokloniti svome bratu ljepšeg dara od mudrog savjeta kojim će ga usmjeriti na Allahov put ili ga odvratiti od lošeg. Kada se dvojica ljudi u ime Allaha sprijatelje i zavole, među njima će biti bolji onaj koji gaji veću ljubav prema svome prijatelju. Onome ko za Allahovu ljubav napusti jedno loše djelo, Allah će za iskazanu ljubav to djelo zamijeniti boljim i korisnijim i za njega i za njegovu vjeru. Ljudima poslije moje smrti neće ostati veće iskušenje od onoga u koje će ga dovoditi žene. Ljudi ne mogu udijeliti vredniju sadaku od znanosti koju budu širili. Ničim se čovjek ne može približiti Allahu Đelešanuhu koliko putem skrivenih seđdi u noćnim namazima. Nikada mi Džibril nije došao, a da mi nije preporučio da se molim s ove dvije dove. Allahu, na faku mi daruj od halal zarade i moje poslove učini dobrim i iskrenim. Ne mogu se sastati dvije bolje i ljepše stvari od znanja sa blagošću. Ono što ti dušu tišti, ostavi. Ko ima namjeru da izvrši vasijet, to jest da nešto oporuči od svoje imovine, neka ne prođu ni dvije noći, a da tu oporuku ne napiše. Neće se kajati ko klanja istihare namaz, niti će se kajati ko se posavjetuje s pametnim i iskusnim ljudima, kao što neće osiromašiti onaj ko bude štedio i umjereno trošio. Allah će olakšati put do dženneta čovjeku koji napusti svoju kuću u potrazi za naukom. Koliko god budeš olakšao poslove svojoj posluzi, toliko će ti biti vrijedniji tvoji sevabi kada se budu mjerili na sudnjem danu. Melek Džibril mi je neprestano preporučivao da pazim komšiju, tako da sam pomišljao da će komšija dobiti pravo nasljedstva u imovini komšije. Allah nije okitio čovjeka na ovom svijetu ljepšim nakitom od umjerenosti i čednosti. Nema korisnijeg lijeka od čaše meda. Neće osiromašiti onaj ko bude štedio i umjereno trošio. Među najbolje ibadete kod Allaha Želešanuhu ubraja se proučavanje fikha, pravno-teološki znanosti.
Ne može se povećati Allahova blagodat čovjeku, a da se ne povećaju i njegove obaveze prema ljudima. Ali ako te obaveze ne bude ispunjavao, njegovi će nikmeti biti izloženi propadanju, nestaće ih. Nije vam grijeh da sjeme izbacite van prilikom snošaja sa svojom ženom, ako je ona s tim saglasna, jer Allah određuje šta će se dogoditi do sudnjeg dana. Čovjek ne može učiniti korisniji posao od zikra koji bi ga spasio od Allahove kazne, jer Allah Dželešanuhu kaže: Vele zikrullahi ekber, Allaha spominjati, to je najviši ibadet. Najbolje i najkorisnije djelo koje čovjek može učiniti je namaz obaviti, zavađene izmiriti i ispoljiti lijepu narav. Musliman koji posadi ili posije kakvu voćku, pa se plodom te voćke koristi čovjek, životinja ili ptica, dobit će nagradu za taj svoj trud. Ko sadakom pomogne drugog čovjeka ili bližu rodbinu, i njemu će Allah imovinu uvećati, a čovjeku koji počne prositi s namjerom da na taj način imovinu uveća, Allah će mu je umanjiti i bijedu uvećati. Blagost svaku stvar ukrasi, a njen nedostatak svaku stvar unakazi. Ni u osami ne čini ono što bi ti bilo neprijatno da drugi vide. Na ovom svijetu sam kao običan jahač koji se, prolazeći ispod drveta, nakratko zadrži pod njegovim hladom, a zatim ga odlazeći napušta. Islam ne može ništa toliko uniziti koliko lakomost i škrtost. Najgora posuda koju čovjek prenatrpava je njegov stomak. Dosta bi mu bilo nekoliko zalogaja da bi mogao normalno živjeti. Ali, ako mu to ne bi bilo dovoljno, neka jednu trećinu stomaka napuni hranom, drugu vodom, a treću neka oslobodi za normalno udisanje zraka. Između onih koji su jedan put ušli u džennet, samo će šehid zaželjeti povratak na ovaj svijet. Zaželjet će to da bi, zbog časti koja mu je ukazana, bio i 10 puta ubijen. Svakom će čovjeku koji dovom od Allaha nešto traži ili moli da ga od zla sačuva, uzvišeni Allah dovu slišati, osim dove kojom ga moli da grijeh može počiniti ili rodbinske odnose raskinuti. Uzvišeni Allah će kazniti džehennemom svakog kome bude povjerena vlast nad mojim sljedbenicima, ako on ne bude prema njima pravedno postupao. Nijedan vladar ili upravljač koji je svoja vrata zatvarao pred molbama i potrebama bijednih i nevoljnih, neće proći nekažnjen od Allaha Dželešanuhu, i pred njegovim potrebama i nevoljama koje ga budu snašle, zatvorit će se vrata Allahove milosti. Allahu Dželešanuhu nema dražeg zalogaja od progutane ljudske srdžbe. Čovjeku koji proguta srdžbu, uzvišeni Allah će ispuniti srce imanom. Allahu Dželešanuhu je najdraže gledati svoga roba, dok na seždi spušta svoje lice zemlji. Svakome ko izađe iz svoje kuće s namjerom da traži znanje, meleki će podmetnuti svoja krila, zadovoljni s onim što taj čovjek radi, sve dok se on ne vrati svome domu. Jedna od najljepših dova kojom se čovjek obraća svome gospodaru je: Gospodaru, tebe molim da me sačuvaš od svakog zla i nesreće na ovom i na budućem svijetu. Poslije širka, nema većeg grijeha od odnosa muškarca sa ženom koja mu nije dozvoljena. Allah će na sudnjem danu biti srdit na čovjeka koji se naduveno ponaša i oholo kreće. Čovjeku koji posadi sadnicu, Allah će dati onoliku nagradu koliko to drvo bude trajalo i plodove davalo. Onome ko pogleda u lice svojih roditelja ljubaznim pogledom, Allah će dati nagradu kao da je obavio hadž koji je ispravan i od Allaha primljen. Nema ljepše i Allahu draže sadake od istinite riječi.
Svakom čovjeku koji ima namjeru da vrati svoj dug, Allah će pomoći da to s lahkoćom uradi. Muslimanu koji moli Allaha za svog odsutnog brata, melek će reći, neka i tebi bude isto tako. Svakom sljedbeniku mog umeta koji iskreno donese salavat na mene, Allah će na sudnjem danu udesetorostručiti svoju milost, upisati mu 10 sevaba i oprostiti mu 10 grijeha. Čovjek neće napraviti ni jedan korak, a da neće biti pitan u kojoj ga je namjeri napravio. Ko želi da se isključivo uzdigne na ovom svijetu, Allah će ga za toliko ili još više poniziti na budućem. Koga Allah odredi da bude vođa jednog naroda, a on tim narodom ne bude pravilno upravljao, taj neće moći osjetiti džennetskog mirisa. Ko na mene bude salava donosio, i za njega će meleki tražiti od Allaha oprost od grijeha njegovih, sve dok ne prestane salava donositi, pa neka čovjek sam odluči šta mu je bolje, smanjiti ili povećati donošenje salavata. Ko učini čovjeku kakvu nepravdu ili mu prouzrokuje štetu, a ne nadoknadi je na ovom svijetu, Allah će na sudnjem danu od njega uzeti odštetu. Ko prođe pored mezara čovjeka koga je poznavao na ovom svijetu, pa mu nazove selam, ovaj će ga prepoznati i selamu prihvatiti. Svakog sudiju muslimana prate dva meleka koji ga, sve dok on to želi, upućuju istini i pravednosti, a kada se on namjerno okrene od istine i pravde, meleki ga napuste i prepuste samom sebi. Narod koji posluje s kamatom, nastrada će od gladi, a narod u kojem se ukorijenilo podmićivanje, bit će obuzet strahu. Musliman koji odgoji dvije kćeri, dadne im i vjersku i svjetovnu naobrazbu, te ih osposobi za samostalan život i lijepo s njima postupa, bit će nagrađen džennetom. Musliman koji daruje siromašnog muslimana, bit će pod Allahovom zaštitom sve dok od te osobe traje i posljednji komad darovane odjeće. Muslimanu koji posije žito ili posadi drvo, te se njihovim plodovima nahrani ptica, čovjek ili kakva životinja, bit će mu to kao da je podijelio sadaku. Allah će svakog vjernika koji izrazi saučešće svome bratu u tegobi, na sudnjem danu zaogrnuti odjećom ukrašenu plemenitošću. Svakog dana, kad ljudi osvanu, pojavljuju se dva meleka, od kojih jedan kaže, gospodaru naš, nadoknadi onome koji dijeli, a drugi kaže, gospodaru naš, upropasti imovinu onoga koji ne dijeli. Lijep odgoj je najvrijednije nasljedstvo koje roditelj može ostaviti svome djetetu. Ebu Hurejre priča, čuo sam Allahovog poslanika kako kaže, klonite se svega što sam vam zabranio, a uradite koliko možete od onoga što sam vam naredio. Znajte da je narode prije vas upropastilo prekomjerno postavljanje besmislenih pitanja i nepokoravanje poslanicima. Sva moja dobra ja vam ne zabranjujem. Ko traži što mu je neophodno, Allah će mu to dati. Ko traži bogatstvo, Allah će ga obogatiti. Ko traži sabur, Allah će mu ga dati. Nikome nije dato bolje i veće dobro od strpljenja. Ko se bude držao moga sunneta u doba razdora moga ummeta, bit će kao da drži žišku na dlanu. Ko bude slijedio moj sunnet u vrijeme kada se moj ummet bude izopačio, imat će šehidsku nagradu. Moji su ashabi za moj ummet isto što i so za hranu, jelo nije ukusno ako nije zasoljeno. Moj ummet je isto što i kiša, ne zna se da li su prve kapi bolje i korisnije od onih posljednjih. Kuća u kojoj se Allahovo ime spominje i kuća u kojoj se zikr ne čini, izgledaju kao živ i mrtav čovjek. Dobar drug i nevaljao drug, sliče trgovcu lijepim mirisima i kovačkom mijehu. Od trgovca koji prodaje mirise, ili ćeš kupiti mirisa, ili ćeš se namirisati,
a mijeh koji raspiruje vatru može ti zapaliti kuću ili odjeću, ili te napuniti dimom i neugodnim mirisom. Ko klanja pet vakata namaza, sličan je onome ispred čiji vrata teče rijeka u kojoj se on kupa pet puta dnevno, poslije čega na njemu ne ostaje ni traga od prljavštine. Učen čovjek koji ljude poučava dobro, a sebe zaboravlja, sličan je svijeći koja ljudima svijetli, a sama sagorijeva. Čovjek koji stekne znanje, ali ga ne prenosi drugima, sličan je onome koji gomila blago, ali ne želi da bilo šta podijeli. Ono što se nauči u djetinjstvu i mladosti, slično je klesanju u kamenu, a ono što se nauči u starosti, isto je što i pisanje po vodi. Onaj koji razgovara za vrijeme džume namaza, kada imam, hutbu uči. Sličan je magarcu koji nosi tovar knjiga, a onaj koji ga upozori da šuti, ostaće bez džume. Ko oprašta i dijeli na smrtnoj postelji, sličan je onome koji dijeli tek pošto se dobro najede. Munafik sliči na zalutalu ovcu, koja se nađe između dva stada, sad se prikloni jednom, sad drugom, a nikako da se odluči za kojim da pođe. Kada se dva vjernika susretnu i selam nazovu, slični su zgradi čiji su dijelovi međusobno čvrsto povezani. Vjernik sliči zgradi koja je spolja zapuštena, ali kada uđeš u nju, nađeš je čistu i urednu. Dok griješnik sliči grobnici koja je spolja uređena i okićena, pa zadivi gledaoca, ali joj je unutrašnjost puna truleži. Mu'min koji uči Kur'an sličan je limunu, pomoranđi, koji imaju lijep miris, lijep okus. Mu'min koji ne uči Kur'an sličan je hurmi, koja nema mirisa, ali joj je okus sladak. Munafik koji uči Kur'an sličan je cvijeću koje lijepo miriše, ali mu je okus gorak. A munafik koji ne uči Kur'an sličan je gorkoj tikvici, koja nema mirisa, a i plod joj je gorak. Mu'mini su u svojim međusobnim odnosima, u milosti, ljubavi i prijateljstvu, kao jedno tijelo, pa ako oboli jedan organ i ostali dijelovi tijela se uznemire, i čitav organizam trpi od bolova, nesanice i povišene temperature. Čovjek će na budućem svijetu biti s onim koga je volio i komu je bio drag. Žena je pastirica u kući svoga muža i bit će pitana za svoje stado. Bolest je Allahov bić na zemlji, kojim on odgaja svoja stvorenja. Naređujte svojoj djeci da klanjaju namaz kada navrše 7 godina. Kaznite ih ako ne poslušaju i prisilite ih kada navrše 10 godina i razdvojite ih u postelji. Naređujte da se radi dobro, a odvraćajte od zla prije nego što dođe vrijeme kada ćete dovom Allaha moliti, ali vam dova neće biti uslišana. Musliman je muslimanu brat, pa mu se ne smije nepravda činiti, ponižavati ga i napuštati. Musliman je muslimanu brat, neće mu nepravdu učiniti, niti ga napustiti, neće mu slagati, niti ga poniziti. Musliman je muslimanu brat, neće mu nepravdu učiniti, niti će ga na cjedilu ostaviti. Onome ko bude pomagao svome bratu da savlada nevolje i podmiri svoje potrebe, Allah će ispuniti želje i otkloniti mu njegove nevolje. Onome ko bude olakšao muslimanu kakvu tegobu, Allah će olakšati njegove tegobe na sudnjem danu. Onome ko pokrije muslimanu neku sramotu, Allah će pokriti njegovu sramotu na sudnjem danu. Pravi musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku pošteđeni drugi muslimani. Pravi musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku pošteđeni drugi muslimani. Pravi vjernik je onaj kome ljudi mogu povjeriti svoj život i svoj imetak. Istiniti muhađir je onaj koji se udalji od onog što je Allah Dželešanu zabranio. Muslimani su braća i nema prednosti jedan na drugim osim u pobožnosti. Dobročinstvo je kao džennetska vrata,
Onoga koji dobro čini, sačuvat će od posljedica zlih dijela. Ko se oda bludu i ustraje u tome, sličan je idolopokloniku. Deset je oblika lijepe naravi koji se mogu naći kod oca, ali ne i kod njegova sina, ili kod sina, a ne i kod oca, i najzad kod sluge, a ne i kod gospodara. Allah ih daruje onome kome želi udijeliti sreću. To su istinit govor, strpljivo podnošenje bijede, pružanje pomoći onome koje zatraži, uzvraćanje onome ko ti dobro učini, čuvanje povjerenih stvari, obilazak i pomaganje rodbine, razvijanje dobrih komšijskih odnosa, poštovanje prava svoga druga, gostoljubivost prema gostu i stidljivost kao vrhunac svega toga. Ko uznemirava nemuslimana koji živi u islamskoj zemlji pod zaštitom šerijata, ne pripada nama. Kome sudbina odredi da dijeli pravdu među muslimanima, neka pravedno sudi akterima spora, čak i pogledom i pokretima ruku, i dok sjedi ili stoji. Oni koji se strpe kada ih kakva nesreća pogodi, koji su zahvalni kada im se nešto podari, koji praštaju kada im se nasilje nanese, i koji se kaju i oprosta traže od onih kojima su nepravdu učinili, bit će sigurni i na pravi put upućeni. Onoga ako među vama pokuša razdor napraviti dok ste u slozi, kaznite smrću. Ko bude slijedio Allahovu knjigu, Kur'an, bit će zaštićen da ne zaluta, a također i od teškog ispita na sudnjem danu. Ko se Allaha boji, živjet će moćan i siguran u svome mjestu. Ko vam učini neko dobro, uzvratite mu ako možete istom mjerom, a ako to niste u mogućnosti, onda mu učinite hajr dovu. Ko ide gataru ili vraćaru i povjeruje u ono što mu on kaže, zanijekao je ono što je objavljeno Muhammedu alejhi selam. Ući će u džennet onaj ko se bude čuvao četiri poroka, ubistva, tuđe imovine, zinaluka i alkoholnih pića. Čijim posredstvom Allah Đelešanu otkloni neku nesreću od jednog muslimana, Allah će mu otkloniti njegove nevolje na oba svijeta. Ko želi da se obraduje dok bude gledao stranice svoje knjige na sudnjem danu, neka često od Allaha oprosta traži. Ko želi da mu se nafaka proširi i vijek produži, neka održava dobre odnose sa svojom rodbinom. Ko želi da ljudi pred njim na nogama stoje i tako mu počast odaju, neka se pripremi za mjesto koje ga čeka u džehennemu. Ko želi da sa svojim umrlim ocem uspostavi dobre odnose, neka poslije njegove smrti uspostavi dobre odnose s njegovim prijateljima. Ko u ime Allaha voli i u ime Allaha prezire, u ime Allaha dijeli i u ime Allaha uskraćuje, upotpunio je svoj iman. Ko 40 dana uskrati namirnice mojim sljedbenicima, pa makar ih zatim podijelio besplatno kao sadaku, tamo sadaka kod Allaha neće biti primljena. Ko zadržava životne namirnice dok narod oskudijeva, Allah će ga kazniti teškom bolešću i gubitkom imovine. Ko unese u našu vjeru nešto što njoj ne pripada, to se mora odbaciti. Ogriješio se o roditelje onaj koji brigu zada. Ko učini dobro muškom ili ženskom siročetu, ja i on će mu biti blizu kao ova dva prsta, kaži prst i veliki prst. Onoga ko uredno izvršava Allahove zapovjedi i kloni se zabrana, Allah će sačuvati od ljudskog zla, a onome ko učini lijepim svoje nevidljive poslove, Allah će uljepšati njegove javne poslove. Ko slijedi moj sunnet, taj me voli, a ko mene voli, bit će zajedno sa mnom u džennetu.
Ko uzme tuđu imovinu s namjerom da je vrati, Allah će mu pomoći da to učini, a ako je uzme s namjerom da ju propasti, Allah će njega upropastiti. Ko za učenje Kur'ana uzme naknadno, od učenja neće imati druge koristi osim te naknade. Ko nasilno prisvoji dio tuđe zemlje, doći će na sudnji dan natovaren tom zemljom, noseći je pred mahšerom, pred sakupljenim svijetom. Ko podijeli sadekatul fitr prije bajram namaza, bit će mu primljena kao pravovaljana sadekatul fitr. Ako je podijeli poslije bajram namaza, onda je to obična sadaka. Ko na džumi namazu stigne na jedan rekat, neka doklanja drugi, pošto imam preda sela. Ko bude izjavljivao da pripada nekom drugom osim svome ocu, stići će ga Allahovo prokletstvo. Onoga u čijem se prisustvu ponižava vjernik, a on ga ne zaštiti, iako zato ima sve mogućnosti, Allah će u prisustvu brojnih svjedoka poniziti na sudnjem danu. Onoga ako obavlja muezinsku dužnost 7 godina, nadajući se Allahovoj nagradi, Allah će spasiti od džehennemske vatre. Ko grijehe čini, smijući se, ući će u džehennem, plaćući. Ko uznemirava muslimane na njihovim putevima, zaslužuje njihovo prokletstvo. Ko želi da sazna kakvo ima mjesto kod Allaha dželešanuhu, neka provjeri šta je u ime njegova uradio. Onoga ko namjerava da nešto radi, pa se posavjetuje s jednim iskusnim i pametnim muslimanom, Allah će naputiti da učini onako kako će za njega biti najbolje. Ko namjerava izvršiti dužnost hađa, a bude u mogućnosti da to učini, neka požuri, dok se nije pojavio razlog koji će ga spriječiti. Ko želi udoban život na ovom svijetu, neka se obrazuje. Isto tako, ko želi sreću i blagostanje na budućem svijetu, neka se obrazuje. Ako zaželi oboje zajedno, mora se obrazovati. Onaj s kim su zadovoljni njegovi roditelji, s njim će biti zadovoljan i Allah, a na koga su gnjevni njegovi roditelji, na njega će biti gnjevan i Allah dželešanu. Ko proširi svoje znanje, a istovremeno ne poveća i ne proširi svoj asketizam, on će se time samo udaljiti od Allaha i njegove milosti. Ko lijepo uzme abdest, po izuzetno hladnom vremenu, imat će zato dvostruku nagradu. Ko od vas ima mogućnosti da sačuva svoju vjeru i čast pomoću svoga imetka, neka to učini. Ko od vas ima mogućnosti da zaštiti svoga brata po vjeri, dijelom svoje odjeće, neka to učini. Ko god od vas ima mogućnosti da učini neku korist svome bratu, neka to učini. Ko vas Allahom zakoni da mu pomognete, pomozite mu. Ko od vas nešto zatraži u ime Allaha, odajte mu. Ko vas pozove u ime Allaha, odazovite mu se. Ko vam učini neko dobro, uzvratite mu ga. Ako niste u mogućnosti da mu uzvratite, činite mu hajr dovu, sve dok vam se ne ukaže prilika i mogućnost da mu na dobro uzvratite dobrim. Ko je žurio, pogriješio je. Ko Allaha zamoli tražeći oprosta za vjernike i vjernice, Allah će mu pisati za svakog vjernika i vjernicu po jedan sevab. Ko započne dan s dobrim djelom i s dobrim ga završi, Allah će reći svojim melekima da mu između ta dva dobra ne upišu ni jedan grije. Ko sluša jedan ajet iz Allahove knjige, Allah će mu dvostručiti nagradu za to. Međutim, ko prouči jedan ajet iz Allahove knjige, bit će mu to svjetlo na sudnjem danu. Onoga ko okleveta muslimana nepravednoga sramoteći, Allah će na sudnjem danu vatrom ocrniti. Ko usmjeri oružje ili oruđe na svog brata muslimana, bit će proklet od meleka,
pa makar tu šalu izvodio na svom rođenom bratu. Ko želi džennet, neka požuri s dobrim djelima i uradi što više. Ko se džehennema boji, neka ne slijedi svoje strasti. Ko očekuje smrt, za njega slast i uživanja ništa ne predstavljaju. Ko skromno živi na ovom svijetu, nesreće će lahko podnijeti. Ko kupi ukradenu stvar znajući da je ukradena, uortačio se s kradljivcem u grijehu i sramoti. Jedan od predznaka sudnjeg dana i taj da će se ljudi ponositi i nadmetati u podizanju i uljepšavanju svojih džamija. Među predznake sudnjeg dana ubraja se i to da čovjek prođe kroz džamiju, a u njoj ne klanja dva rekata namaza. Zatim da čovjek naziva selam samo onome koga pozna i najzad, da dječak učini starca sebi podređeni. Koga pogodi nesreća u zdravlju ili imetku, a on to sakri i nikome se ne požali, zaslužio kod Allaha oprost grijeha. Ko nahrani bolesnika onim što bolesnik želi, Allah će ga nahraniti džennetskim plodovima. Ko nahrani gladna muslimana, Allah će ga nahraniti džennetskim plodovima. Ko zaviri u pismo svoga brata bez njegove dozvole, kao da je zavirio u vatru. Ko pomogne nasilniku da sprovede svoje nasilje i nanese nepravdu, taj će se udaljiti od Allahove zaštite i zaštite njegova poslanika. Onoga ko pomogne radnika na Allahovom putu, ili dužniku da vrati dug, ili zarobljeniku da se otkupi, Allah će zaštititi hladom marša onoga dana kad osim njegova hlada drugog biti neće. Koga njegov brat zamoli da mu oprosti za učinjenu pogrešku, a on mu ne primi ispriku i ne oprosti, počinio je time veliki grijeh. Onome ko stupi u itikaf u ime Allaha, uvjeren da će ga Allah dželešanuhu nagraditi, svevišnji će oprostiti ranije grijehe. Onome ko izađe u susret otištenom i nemoćnom, Allah će upisati 73 nagrade. Jedan od sevaba je što će mu svi poslovi biti uredni, a za ostala 72 sevaba dobit će na sudnjem danu velike počasti. Onoga kod koga se ogovara njegov brat musliman, a on mu ne pomogne, iako je zato imao mogućnosti, Allah će poniziti i na ovom i na budućem svijetu. Ko izdaje fetve bez potrebnog znanja, proklinju ga meleki, nebesa i zemlja. Ko se omrsi uz Ramazan, zaboravljajući da posti, nije dužan nadoknaditi taj dan, niti mu je potreban kefaret za to. Među predznacima sudnjeg dana bit će i ovi, mnogo kiše, a malo bilja, mnogo učača Kur'ana, a malo poznavalaca šerijatsko-pravne nauke, i mnogo zapovjednika, a malo oni koji su pošteni i povjerljivi. Onoga ako živi umjereno, Allah će obogatiti. Ko rasipa svoj metak, Allah će ga osiromašiti. Ko bude skroman i ponizan, Allah će ga uzvisiti. A ko se oholi, Allah će ga poniziti. Na onoga ako nasilno prisvoji tuđu zemlju, Allah će izliti svoj gnjev na sudnjem danu. Onome ko mnogo istigfar čini, Allah će ukazati na izlazi svake brige i tjeskobe i dati mu na faku, odakle se nije ni nadao. Ko jede crni i bijeli luk, neka se odvoji od nas, neka se udalji iz naših džamija i neka sjedi kod svoje kuće. Ko jede ono što je lijepo i dozvoljeno, ko radi po sunnetu alejhiselamovom i kome ljudi vjeruju, sigurni su da im neće učiniti nikakvo zlo, taj će ući u džennet. Ko u društvu jede hurme ili nešto drugo, neka ne uzima po dva komada odjednom, osim ako mu to društvo odobri. O onome ko izgubi stid nije grijeh govoriti, jer to više nije ogovaranje. Ko bude imam jednom džematu, a oni ga ne trpe, njegov namaz neće stići onamo gdje treba da stigne. Ko bude imam ljudima, pa na vrijeme dolazi u džamiju i ispravno namaz klanjao,
bit će nagrađeni i on i džemat. A ako ne bude uredan ili bude griješio, samo će on za to odgovarati, a ne i džemat. Kome neko od starješina naredi da učini grijeh, neka ga ne posluša. Ko zamrkne umoran od rada, ušao je u noć oprošten od grijeha.